Spektar je revolucionarna nova usluga Croatia osiguranja. Spojite sva osiguranja iz svoga kućanstva i dobivate više. Više ušteda, više pogodnosti, više popusta. No kako na jasan i upečatljiv način komunicirati uslugu van okvira koja uvijek daje više? Upoznajte Višeslava. Još od malih nogu, Višeslav je bio izvan okvira. Doslovno. Viši čovjek ima i više problema, a zbog toga treba i više od svoga osiguranja. Srećom, Višeslav je pronašao Spektar, jedinu uslugu koja pokriva sve njegove, ali i potrebe cijele njegove obitelji, i s kojom uvijek dobiva više, a reakcija građana izvan svih zadanih okvira. 12% visokovrijednih klijenata svoje police prebacilo je u Spektar. Aktivirano je 39% više novih polica. Ostvareno je 85% više novih premija. 72% ciljne skupine smatra da kampanja dobro prenosi poruku isplati se imati više polica u Croatia osiguranju. 75% ciljne skupine smatra da kampanja dobro prenosi poruku Croatia osiguranje nudi više od drugih kada je u pitanju osiguranje. Croatia Spektar pokriva sve, daje više.